Projekat izgradnje postrojenja za odsumporavanje dimnih gasova na termoelektrani Nikola Tesla A je krajem marta I u toku aprila ove godine ušao u završnu fazu testiranja, kojima se dokazuje efikasnost vlažnog krečničkog procesa odstranjivanja sumpora iz dimnih gasova. Tehnologija odsumporavanja dimnih gasova vlažnim postupkom uz korišćenje krečnjaka kao reagensa I vlažno tretiranje dimnog gasa predstavlja najčešće primenjivanu tehnologiju smanjenja sadržaja sumpor dioksida SO2 u dimnim gasovima emitovanim iz postrojenja sa kotlovima snaga većih od 300 MW na ugalj tipa lignita. Pored toga, kao rezultat planiranog postupka odsumporavanja dimnih gasova kao nusprodukt dobija se suspenzija gipsa koji se nakon procesa odstranjivanja vode može koristiti kao sirovina u građevinskoj industriji. Energoprojekt Entel je na ovom projektu angažovan još od 2011. godine, kada je urađena studija izvodljivosti sa idejnim projektom. Krajem iste godine, Elektroprivreda Srbije sklapa ugovor o zajmu za izgradnju ODG postrojenja sa Japanskom internacionalnom agencijom za saradnju. ICA ugovori predviđaju poštovanje procedure nabavke I dodele ugovora I po pravilima se angažuje konsultant koji je izabran selekcijom između pet ponuđenih konsultantskih kuća iz Japana. Najviše tehničke spremnosti je pokazao Tokyo Electric Power Service, TEPSCO, koji zbog specifičnosti domaće zakonske regulative kao I detaljnog poznavanja postojećih postrojenja termoelektrane 2012. godine angažuje Energoprojekt Entel kao lokalnog konsultanta I na tom poslu Entel je angažovan u pripremi tenderske dokumentacije, evaluacije ponuda izvođača u prvoj fazi, kao I pregovora sklapanja ugovora I implementacije ugovora tokom izgradnje I puštanja u rad postrojenja za ODG u drugoj fazi. Iako je tender za izvođenje objavljen u februaru 2014. godine, nažalost, zbog velikih poplava koje su zahvatile Srbiju, a pogotovo Obrenovac I okolinu, u maju 2014. godine dolazi do značajnog odlaganja izbora ponuđača za izvođenje I tek 2017. se nastavlja klarifikacioni postupak koji rezultira potpisivanjem ugovora o izgradnji krajem 2017. godine. Izabran je izvođač je konzorcijum sastavljen od Mitsubishi Hitachi Power Systems iz Japana, lidera konzorcijuma Itošu Corporation, Mitsubishi Hitachi Power Systems Europa I MPP jedinstvo, kao nosilac konzorcijuma domaćih firmi Feromonta, Goša Montaže, Termoelektro Enel, Instituta Mihajlo Pupin I drugih. Kako je ugovor tipa ključ u ruke, koji podrazumeva projektovanje, izgradnju I puštanje u rad postrojenja, design, build and commissioning, slično žutom plant fidiku. Prvi zadatak izvođača je bio projektovanje. Na osnovu idejnog rešenja su pribavljeni lokacijski uslovi u avgustu 2018. godine, a idejni projekat je prihvaćen od strane Republičke revizione komisije u septembru 2018. godine. Tokom 2018. godine izvođač izrađuje tehničku dokumentaciju I pribavlja dozvole na lokalnom nivou za potrebu uređivanja terena neposredno ispred termoelektrane I izgradnji gradilišnih kancelarija površine 800 kvadrata. Projektovanje se nastavlja pripremom dokumentacije za pribavljanje građevinskih dozvola, pri čemu je postrojenje funkcionalno podeljeno u dve faze. Faza pripreme krečnjaka I sušenja gipsa, koja se realizovala na slobodnom placu, tako reći Greenfield projekat, I faza 2 apsorbera sa odlaganjem gipsa koja se realizovala u prostoru između postojećih objekata termoelektrane koja nije prestajala sa radom. Ovde je Energoprojekt Entel angažovan kao tehnička kontrola projekata za građevinsku dozvolu. Građevinska dozvola za fazu 1 je pribavljena krajem maja 2019. godine, a za fazu 2 krajem januara 2020. godine. Prvi projekti koji su pokrenuli gradilište su definisali izmeštanje postojećih instalacija u krugu termoelektrane I ovde je Energoprojekt Entel upravo od trenutka započinjanja ovih radova angažovan kao stručni nadzor na svim projektima izvođenja faze 1 I 2 sa preko 40 objekata koji su pratile 12 različitih disciplina. Nažalost, ono što se na početku činilo kao rešiva lokalna epidemija u Kini zahvatilo je ceo svet
i nakon objave pandemije od Svetske zdravstvene organizacije, vlada Republike Srbije uvodi vanredno stanje u martu 2020. godine sa restrikcijama, odnosno zabranama u kretanju. Iako gradilišta nisu zatvarana tokom vanrednog stanja, restriktivne mere i broj zaraženih su doveli do odlaganja aktivnosti kako u projektovanju, tako i na izvođenju. Dalje se pripremaju projekti za izvođenje PZI, takozvani koji su sukcesivno stižu na gradilište i po kojima se izvodi. I ovde je nego projekt Entel angažovan kao stručna kontrola projekata, a ovaj nimalo lak zadatak je obuhvatilo proveru oko 250 svesaka projekata za izvođenje da bi konačno bio zvaničan datumom prihvatanja od strane MUP-a, odnosno protivpožarnog sektora, u augustu 2021. za fazu 1 i u decembru 2021. za fazu 2. Izvođač Mitsubishi Power jedinstvo dodatno obezbeđuju izgradnju kasete 1 za privremeno odlaganje suspenzije gipsa. Ova kaseta je završena u predviđenom roku, već krajem jula 2022. Puštanje u pogon i obuka zaposlenih u EPS-u počinje u martu 2022. Oprema proizvedena i isporučena iz Japana, Nemačke, Austrije, Danske, Holandije, Poljske, Francuske i Kine, pa tako i početno setovanje opreme i obuke vršene od strane ljudi i lica iz ovih zemalja daju ovom projektu potpuno jedan internacionalni karakter. Uvođenjem odsumporavanja dimnih gasova na blokovima A3 do A6 na tentu A očekuje se smanjenje ukupne emisije sumpor dioksida i njeno svođenje na nivo ispod 200 mg po normalnom kubnom metru u skladu sa zahtjevima domaće regulative i evropske direktive 2010-75 za sva ložišta snage preko 300 MW. Ugradnjom postrojenja navedenih karakteristika omogućuje se nesmetani rad termoelektrane do kraja njenog radnog veka, odnosno predviđeno još 25 godina. Krajem marta 2024. izvođaču je izdat sertifikat pogonskog preuzimanja jer je uspešno dokazao projektom predviđene parametre. U periodu od narednih godinu dana, praktično od kraja marta 2024. do kraja marta 2025. nastupa garancijski period u toku koga izvođač završava sve radove i otklanja nedostatke pre finalnog preuzimanja koje je predviđeno u kraju marta sledećeg godine. Realizacija ovog projekta imaće pozitivan uticaj na zdravlje stanovništva Obrenovca i Beograda. Pored smanjenja emisije sumpornog oksida, postrojenje za odsumporavanje doprineće i dodatnom smanjenju emisija praškastih materija sa granicama od 50 mg na 20 mg po normalnom kubnom metru. Pozitivni efekti rada ODG postrojenja će, osim pomenutih uticaja na poboljšanje kvaliteta vazduha, doprineti smanjenju kiselih kiša i negativnog dejstva na šume, uključujući i smanjeno zakiseljavanje zemljišta. Tokom projekta ugrađeno je više od 13.000 tona čelika, 50.000 kubnih metara betona, 5.000 tona armaturnog čelika, ukupne dužine više od 31 km sa preko 1700 ventila i kablova dužine više od 220 km. Ponosni smo što smo doprineli uspešnoj realizaciji još jednog kapitalnog projekta u Srbiji. Nastavit ćemo i dalje da pružamo podršku investitorima iz javnog i privatnog sektora na realizaciji projekata tako u konvencionalnoj energetici, tako i u sektoru koji se bavi obnovljivim izvorima energije.